Svestan okolnosti da je ujedinjenjem opozicije njegova Demokratska partija socijalista izgubila i najmanju šansu za poštenu pobedu na predstojećim parlamentarnim izborima u Crnoj Gori, crnogorski predsjednik Milo Đukanović je otpočeo realizaciju podlog plana za izbornu krađu, koji je spremao tokom prethodnog perioda, predviđajući ovakav razvoj događaja. Prema navodima pouzdanih izvora, izgradnja Tešanj Federacija Bosne i Hercegovine je tokom prethodnih dana u Crnu Goru kombijem dovežena mašina za izradu biometrijskih dokumenata, koja će biti zloupotrebljena za štampanje velikog broja falsifikovanih ličnih karti i pasoša Crne Gore. Ova lažna dokumenta će zatim biti podeljena albanskom stanovništvu sa područja Kosova i Metohije i iz Albanije, koji će uz pomoć njih izaći na izbore u Crnoj Gori i glasati za DPS. Navedeni plan ukazuje na stepen očaja crnogorskog diktatora, koji zaista veruje da će uspjeti da realizuje ovako brutalnu izbornu krađu, što stvara zemlju po pitanju toga šta je sve spreman da učini kako bi se održao na vlasti.